U sredu 21. februara, na dan kada molitveno proslavljamo Svetog Savu, drugog arhijepiskopa srpskog, preosvećeni episkop šumadijski gospodin Jovan služio je svetu arhijerejsku liturgiju u kragujevačkom naselju Bresnica u hramu Svetog Joanikija Devičkog u sasluženje bratstva ovog svetog hrama. Obraćajući se posle pročitanog evanđelskog začala, episkop Jovan je u svojoj besedi govorio o blaženstvima, naglasivši da su blaženstva blaga vest o novom životu i da nikada ne smemo da smetnemo sa uma misao o životu večnom. Naša vera treba da bude u večni život i da čekamo vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Blaženstva obuhvataju sve dobro koje ne oskudeva ni u čemu. Blaženstvo je carstvo Božije, a ono je carstvo večnih idealnih vrednosti. Sve naše ljudske vrednosti su beznačajne u odnosu na njih. Sva novozavetna nauka se naziva nauka o carstvu nebeskom i ako tu nauku savladamo, savladat ćemo i sve druge nauke. Uspinjimo se na goru blaženstva i težimo ka životu večnom sa smirenjem i verom, istakao između ostalog episkop Jovan. Na dan kada Srpska pravoslavna crkva obeležava Svetog Savu, drugog arhijepiskopa srpskog, u sredu 21. februara u Surdulici je konstituisan organizacioni odbor za obeležavanje stogodišnjice osvećenja spomen kosturnice surduličkim mučenicima u Surdulici. Odborom su predsedavali njegovo preosveštenstvo episkop vranjski gospodin Pahomije, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja gospodin Nikola Selaković, predsednica opštine Surdulica dr. Aleksandra Popović, a u odboru je učešće uzeo i njegovo preosveštenstvo episkop niški gospodin Arsenije, kao i predstavnici lokalnih samouprava, Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, republičkih i lokalnih ustanova kulture, predstavnici vlasti, udruženja, predstavnici potomaka surduličkih mučenika. Na sednici je usvojen predlog izvršnog odbora, organizacionog odbora, plan aktivnosti obeležavanja stogodišnjice osvećenja spomen kosturnice surduličkim mučenicima, a članovi odbora su nakon sednice obišli spomen kosturnicu, hram Svetog velikomučenika Georgija i Duboku dolinu. Preosvećeni episkop Zvorničko-Tuzlanski gospodin Fotije u sredu 21. februara ugostio je u eparhiji Zvorničko-Tuzlanskoj u Bijeljini profesora doktora Zlatka Maksimovića, direktora opšte bolnice Sveti Vrači u Bijeljini, sa kojim se zadržao u srdačnom razgovoru. Episkop Fotije i gospodin Maksimović razgovarali su o dosadašnjim pozitivnim iskustvima koja nose kako sveštenici koji službuju u bolnicama, tako i pacijenti i zaposleni. Misija crkve je izvan hrama, a jedno od bitnih mesta u kojima se ona projavljuje su bolnice. Također, razgovaralo se i o uzvišenom pozivu lekara koji je kroz etiku i moral duboko povezan sa verom hrišćanskom, o čemu svedoči primer svetih Vrača, Kozme i Damjana, čije ime i nosi opšta bolnica u Bijeljini, kao i o velikom podvigu koji nose lekari i ostalo osoblje ove bolnice. Ambasador Republike Srbije u Crnoj Gori, njegova ekscelencija Nebojša Rodić, boravio je u utorak 20. februara u zvaničnoj poseti eparhiji Mileševskoj i Pljevljima. Nakon posete opštini, ambasador Rodić i konzul Nemanja Sekicki, upratni predsjednika opštine, posjetili su hram Svete Petke. Tu je uvaženog gosta dočekao preosvećeni episkop Mileševski gospodin Atanasije. Posle obilaska hrama, episkop Atanasije u prostorijama crkvene opštine Pljevlja sa gostima razgovarao više pitanja vezanih za rad crkve na ovim prostorima. Episkop Atanasije ovom prilikom upoznao ambasadora Rodića sa položajem Srpske pravoslavne crkve na prostoru Pljevaljske opštine i svim izazovima sa kojima se ona susretala i susreće. Predsednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraneš, u razgovoru je pohvalio saradnju i odnos eparhije Mileševske i opštine Pljevlja. Zasedanje eparhijskog upravnog odbora eparhije Valjevske otpočelo je u utorak 20. februara prizivom Svetog Duha, koji je po blagoslovu preosvećenog episkopa Valjevskog gospodina Isihije u kapeli Svetog Jovana Krstitelja u eparhijskom domu
služio arhimandrit Mihajlo, starešina manastira Jovanja. Kao i ranijih godina, izveštaje o radu za proteklu godinu podneli su duhovnici i predstavnici eparhijskih službi. Sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija održat će se promocija knjiga preosvećenog episkopa hvostanskog gospodina Alekseja, vikarnog episkopa patrijarha srpskog, u organizaciji pravoslavnog udruženja Sveti Spiridon i gradske opštine Zvezdara. Promocija će biti održana u četvrtak 22. februara u 19 časova u svečanoj sali opštine Zvezdara na adresi Bulevar Kralja Aleksandra broj 77. Vreme sutra delimično oblačno, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna do 16 stepeni.